Povećan broj školskih policajaca, veća bezbednost dece u školama, akcija dobrovoljne predaje nelegalnog oružja. Teme su koje su ovih dana u fokusu pažnje javnosti. Kako je situacija u Novom Pazaru, pitamo načelnika policijske uprave Novi Pazar, Nermina Ljajića. Gospodine Ljajiću, dobroveče, dobrodošli u Dnevnik. Dobroveče. Počet ćemo od najbitnijega, a to je bezbednost dece u školama. Šta je ono što se menja u odnosu na taj kobni 3. maj kada se dogodila tragedija u Beogradskoj osnovnoj školi na Vračaru? U kojoj meri su sada deca bezbedna u školama? U svim osnovnim i srednjim školama u Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici pojačano je prisustvo policije, a tokom trajanja nastave obezbeđeno je stalno prisustvo školskog policajca. Jedan od prioriteta Ministarstva unutrašnjih poslova jeste zaštita bezbednosti učenika, zaposlenih u školama i škola, kao i očuvanje mira i sigurnosti svih građana. Pripadnici policijske uprave u Novom Pazaru u narednom periodu intenzivirat će preventivne aktivnosti, kao što su predavanja, projekti, tribine, interaktivne radionice, a sve sa ciljem podizanja bezbednosne kulture i svesti mladi, a posebno da te mlade zaštitimo od svih rizika u kojima se mogu naći tokom boravka u školi, na putu od kuće do škole, kao i na društvenim mrežama. Također, još jednom apelujemo na sve građane da sačuvamo razumnost i stabilnost, pogotovo kada su u pitanju naša deca koja na neki način informacije dobijaju iz različitih uglova, odnosno izvora i sadržaja. Neophodno je da njihovi profili na društvenim mrežama budu pod roditeljskom kontrolom, ali jednako važno da odrasli pokažu najviši stepen odgovornosti i ne objavljuju neprimerene i neproverene sadržaje na društvenim mrežama. Apelujemo na decu da vode računa o svom ponašanju i pokažu svoju odgovornost da bismo suzbili i zajedno doprineli smanjenju vršnjačkog nasilja, a samim tim učinili bezbedno okruženje za život i rad učenika kako zaposleni, tako i u školi. Također, važno je naglasiti da je za veći stepen bezbednosti dece neophodna i saradnja svih nadležnih institucija policije i sa školom, odnosno prosvetnim radnicima i sa roditeljima, je li tako? Tako je. Saradnja svih institucija daje rezultat, jedan uspješan rezultat na svim nivoima, tako da pozivam sve institucije da se uključe i daju pun doprinos kako bi bezbednost svih učenika bila mnogo veća. Da pređemo sada na akciju koja je u toku od 8. maja i neki podaci govore da je za prva tri dana akcije u Srbiji predato oko 6.000 komada neregistrovanog samo oružja. Je li tako? Kako je situacija u Novom Pazaru i šta su vaše očekivanja? Hoće li takva akcija dati očekivane rezultate? Sigurno hoće. Policijska uprava u Novom Pazaru poziva sve građane da oni koji posjeduju neregistrano oružje, da to oružje predaju najbližoj policijskoj stanici. Tokom ovog perioda predaje neregistranog oružja, koji će trajati do 8. juna ove godine, u vremenu od 7 do 19 časova, svi građani koji predaju neregistrano oružje neće snositi krivičnu odgovornost, niti bilo kakvu drugu posljedicu, a samim tim nisu ni u obavezi da dokazuju poreklo oružja, niti da donose bilo kakvu dokumentaciju. Također obaveštavamo građane da osim ličnog dolaska i predaje neregistranog oružja mogu kontaktirati najbližu policijsku stanicu i pozvati policijske službenike da dođu na kućnu adresu i preuzmu oružje i eksplozivne naprave. Kontakt telefoni policijskih stanica za teritoriju Novog Pazara 020-366-013, za teritoriju Sjenice 020-366-010 i za teritoriju Tutina 020-366-010. Poziv se odnosi na sve vrste oružja, automatsko, kao i svako drugo oružje, minsko-eksplozivna sredstva, kao i delovi za oružje i municiju koji su protivpravno držali. Ujedno, Policijska uprava u Novom Pazaru poziva sve građane koji nisu do sada predali policijskoj stanici oružje na čuvanje nakon smrti vlasnika, da to sada i učine. I također ističemo da građani koji predaju neregistrano oružje nisu u obavezi da se legitimišu. Dakle, ovim je jedinstvena prilika da bez ikakve krivične odgovornosti mogu da se reše, da tako kažem, uslovno rečeno, neregistrovanih komada oružja. Tako je. Gospodine Ljajiću, hvala što ste izdvojili vreme za naše gledalce i Dnevnik radio televizije Novi Pazar i naravno želim vam uspeh u svim bezbednosnim akcijama. Hvala vam puno.
Poštovani gledalci, gost dnevnika bio je načelnik policijske uprave Novi Pazar, Nermin Ljajić. Ponovit ćemo za kraj još jednom. Akcija dobrovoljne predaje neregistrovanog oružja u Srbiji traje do 8. juna. Danas se obeležava 11. maj, dan bošnjačke nacionalne zastave. To je jedan od tri bošnjačka nacionalna blagdana koji bošnjaci u Srbiji i Sandžaku u dijaspori obeležavaju od 2005. godine. Dan bošnjačke nacionalne zastave obeležava se na dan kada je 11. maja 1991. godine u Novom Pazaru osnovano tada Muslimansko nacionalno vijeće Sandžaka, kasnije preimenovano u Bošnjačko nacionalno vijeće. Odlukom Saveta za nacionalne manjine Republike Srbije od 2005. godine ovaj datum je uvršten kao zvanični praznik Bošnjačke nacionalne zajednice u Republici Srbiji. A tradicionalno i svečano ispred Bošnjačkog nacionalnog vijeća Bošnjačka nacionalna zastava podignuta je na jarbol. Svečanosti su prisustvovali, pored rukovodstva vijeća, i brojni predstavnici političkog i javnog života u Sandžaku. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Misala Pramenković kazala je danas prilikom svečanosti podizanja bošnjačke zastave na jarbol da Bajrak i ove godine poziva da zajedno stanemo ispod njega i radimo na boljitku, prosperitetu i afirmaciji individualnih i kolektivnih prava Bošnjaka u Sandžaku i Srbiji. Naš Bajrak, naša zastava nas svake godine podsjeća i poziva da zajedno stanemo ispod njega, jer samo zajedno možemo raditi na boljitku, prosperitetu, ostvarivanju i afirmaciji individualnih i kolektivnih prava Bošnjaka u Sandžaku i Republici Srbiji. Ukoliko zajedno stanemo ispod ovog bajraka, imat ćemo zakon i zaštitu i uživat ćemo u njegovom hladu. Ali sa druge strane, samo zajedno mi možemo čvrsto držati i visoko podići ovaj bajrak. Jer bajrak kakav je sandžački ne zaslužuje da se drži nisko. Naš bajrak je vrijednost, a vrijednosti se drže visoko. Svečanosti podizanja zastave prethodilo je proglašenje najboljih i dodela nagrada i priznanja učesnicima likovnog konkursa Boje moje zastave. Čestitku je povodom dana Bošnjačke nacionalne zastave uputio ministar turizma i omladine Husein Memić. Naša zastava je jedan od stubova našeg identiteta. Ona simbolizuje sve posebnosti našeg naroda, naveo između ostalog Memić u čestitki. Dragi Bošnjaci Sandžaka, 11. maj je poseban dan u našem kalendaru. Tog dana obeležavamo Dan Bošnjačke nacionalne zastave. Naša zastava je jedan od stubova našeg identiteta. Ona simbolizuje sve posebnosti našeg naroda. Podignimo je danas visoko i ostanimo ponosni na nju kao simbol povezanosti, bez obzira na sve naše razlike. Hajirli nam dan zastave, poručio je ministar turizma i omladine Husein Memić u čestitki upućenoj povodom dana Bošnjačke nacionalne zastave. Čestitku povodom dana zastave uputio je i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Čestitam dan zastave 11. maj svim Bošnjacima. Negovanje identiteta svima nama treba da bude prioritet uz poštovanje različitosti i jačanje dobrosusedskih odnosa, naveo je između ostalog u čestitki gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Dan Bošnjačke nacionalne zastave jedan je od naših najznačajnijih i najradosnijih nacionalnih blagdana. Svim Bošnjakinjama i Bošnjacima u Sandžaku, Republici Srbiji, a posebno onima koji su izvan domovinskog prostora, u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća i u svoje, čestitam 11. maj, Dan Bošnjačke nacionalne zastave, navela je predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Misala Pramenković.
Iz godine u godinu naš bajrak nas poziva i podsjeća da je neophodno da svi stanemo ispod njega, jer samo zajedno, svesni naših nacionalnih interesa, možemo raditi na prosperitetu, boljitku i ostvarivanju individualnih i kolektivnih prava Bošnjaka. Ako zajedno stanemo pod naš bajrak, imat ćemo zaklon i zaštitu i moći ćemo uživati u njegovom hladu. Samo zajedno ćemo moći bajrak držati čvrsto i podići visoko, jer bajraku, kakav je naš bošnjački, ne priliči da se drži nisko. Bajrak je vrednost, a vrednost se drže visoko, navela je između ostalog u čestitki predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Misala Pramenković. Shodno članu 39 Zakona o porezima na imovinu, druga rata poreza na imovinu za 2023. godinu dospeva za plaćanje 15. maja. Porez na imovinu se plaća tromesečno u roku 45 dana od početka tromesečja. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbjegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kašnjenja u plaćanju. A zbog radova na državnom putu na deonici Mehov-Krš, državna granica sa Crnom Gorom, i naredna dva dana, u petak i subotu, saobraćaj će biti potpuno obustavljen u utvrđenim terminima, obaveštavaju nadležni iz preduzeća za puteve Novi Pazar put. Podsećaju učesnike u saobraćaju da su dužni poštovati saobraćajnu signalizaciju kao i instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje alternativnih putnih pravaca. Podsećamo vozače da će pomenuta deonica od Mehovog krša prema granici sa Crnom Gorom sutra biti zatvorena u terminima od 8 do 12 i od 13 do 17 časova. Godišnja izložba radova u školi za dizajn tekstila i kože bila je još jedna prilika da najtalentovaniji učenici široj javnosti predstave svoje radove. Autorima najboljih radova, član kabineta gradonačelnika Novog Pazara, Ismet Plojević, uručio je zaslužena priznanja i nagrade, a tradicionalna izložba u ovoj školi iz godine u godinu okuplja sve veći broj talentovanih učenika. Zaslužena priznanja i nagrade za umetnički rad svima su podjednako draga. Ipak, čini se da su posebno draga osmacima koji nameravaju da upišu neki od smerova u školi za dizajn tekstila i kože. Ovakve manifestacije doprinose da učenici bolju budu još bolji đaci, jer ovo je veliki podstrek ovakve manifestacije, ovakve nagrade, da oni budu još bolji uspešni učenici. Na likovnom konkursu Crtež prvo mesto osvojila učenica 8. razreda osnovne škole Bratstvo, Erna Mekić. Ponosi se nagradom i namerava, kaže, da upiše grafički dizajn. Volela bih da upišem ovu školu i zbog toga mi je ova pobjeda i veoma bitna i verujem da će nagrada da mi bude od pomoći da se upišem. Kako ti izgleda ova škola, tvoja buduća škola? Iskreno, mnogo mi se sviđa. Ja sam 8. razred u školi Bratstvo i osvojila sam drugo mesto za konkurs. Jesi li očekivala? Iskreno, ne baš toliko visoku nagradu, ali ja sam se veoma trudila za rad i ponosna sam na njega. Osvojila sam prvo mesto na ramazanskom konkursu. Tema je bila sabor, tačnije mir. Vrednost ove nagrade koje imam možda više da mi dovodi u budućnosti i u mojoj karijeri i napretku koje želim da dostignem. Ovo je događaj koji je već tradicionalan za školu za dizajn tekstila i kože. Šta je ono što je ove godine karakteristično? Pa kao što ste rekli, već je tradicionalna postala ova godišnja izložba. Karakteristično je da imamo mnogo, mnogo lepih radova, kao što će vaša kamera zabeležiti. Mnogo je veći odziv kako naših učenika, tako i učenika osnovnih škola, i što našu školu čini ovako, čini mi se, jedno od elitnih u gradu, s obzirom kakvi učenici, odnosno koji učenici učestvuju u ovim izložbama, i na kraju ti su učenici i odnosno budu učenici naše škole. Tako da zaista nam puno, znači imamo puno odličnih učenika koji dolaze iz osnovnih škola,
Vukovaca i učenika generacija. Ovo je zanimanje tenčar dizajna grafike jedno od najpopularnijih u našoj državi i zaista pruža ogromne mogućnosti za školovanje, a također i sutra da se profesionalno bave učenici tim poslom. Tradicionalna godišnja izložba odavno je prerasla granice škole pa i grada. Ove godine na njoj su učestvovali i osnovci iz Tutina. Talentovanim učenicima uručene su vredne nagrade u više disciplina upravo zahvaljujući anonimnom donatoru, a zbog broja pristiglih radova cijela škola je pretvorena u izložbu. A na 66. muzičkom festivalu svih muzičkih i baletskih škola u Srbiji, koji je održan u Bačkoj Palanci, učestvovala je i Novopazarska muzička škola Stevan Mokranjac. Učenici koji su se takmičili osvojili su jednu prvu i četiri druge nagrade. 66. festival muzičkih i baletskih škola Srbije, prvi put u realizaciji muzičke škole Stevan Hristić, održan je u Bačkoj Palanci. Na festivalu su se takmičile 63 škole iz čitave Srbije sa svojim odabranim predstavnicima. Novopazarska muzička škola Stevan Mokranjac također je imala svoje predstavnike, koji su bili jako zapaženi i osvojili jednu prvu i četiri druge nagrade. Učenici i nastavnici koji su zasluženi za taj uspeh su Slobodan Mihajlović, učenik trećeg razreda na harmonici, u klasi nastavnice Dejane Radanović sa osvojenom prvom nagradom, zatim Irina Despotović, učenica četvrtog razreda na gitari, u klasi nastavnice Đelile Mađović sa osvojenom drugom nagradom, Milica Vojović, učenica petog razreda na violini, u klasi nastavnice Anje Pavlović sa klavirskom saradnjom nastavnika Aleksandra Beljakovića sa osvojenom drugom nagradom, Ilija Pendić, učenik petog razreda na klaviru sa osvojenom drugom nagradom, Lena Premović i Lolo Jovanović, učenice trećeg razreda u klasi nastavnika Vukosava Pavićevića, koje su nastupale kao klavirski duo i također su osvojile drugu nagradu. Znači, mi smo veoma zadovoljni svime, kako su nas dočekali, kako je sve proteklo i nama kao nastavnicima je najvažnije od svega, pored svih ovih lepih nagrada koje su deca osvojila, da deca steknu to iskustvo javnog izvođenja tokom muzičkog školovanja. A posebno kada ovako donesu neke lepe rezultate, svi budemo prezadovoljni i srećni zato što su deca nas predstavila na najlepši mogući način i našu školu i naš grad. Iskoristili bi smo priliku da se zahvalimo gradskoj upravi koja nas uvek podržava kad god šaljemo decu na takmičenja i da se zahvalimo na toplom gostoprimstvu, na izuzetnom gostoprimstvu koje smo tamo doživeli. Ovo je Ilija Pendić, učenik petog razreda muzičke škole Stevan Mokranjac, koji je na ovom prestižnom takmičenju, gde je, kako kaže, konkurencija bila veoma jaka, osvojio zavidno drugo mesto. Bila je teška konkurencija, s obzirom da su učestvovala deca iz svih muzičkih škola širom Srbije. Sljedeće takmičenje će verovatno biti sljedeće godine i planiram da se prijavim. Pozivam svu decu širom Srbije da nam se pridruže, jer ljubav prema muzici je veoma značajna. U sportskom bloku o tenisu i borilačkim sportovima, a više detalja donosi nam Miljan Milić. Miljane, dobroveče. Dobroveče, Selma. Hvala lepo na najavi. Teniser Srbije, Novopazarac Havad Beđedović, plasirao se u četvrtfinale ATP Challengera u Mauthausenu, pošto je u dva seta 6-3 i 6-1 pobedio Švajcarca Aleksandra Richarda. Beđedović, koji je 214. na ATP listi, u drugom kolu takmičenja u Austriji za sat i 19 minuta dobio za 23 pozicije bolje plasiranog Richarda. Novopazarcu u meču za polufinale očekuje osmi nosilac i 174. sa ATP liste Denis Novak iz Austrije.
Novak je u osmini finala za sat i 57 minuta sa 2:1 u setovima, 7-5, 3-6 i 6-3, savladao sunarodnika sa specijalnom pozivnicom organizatora Sandra Kopa, koji je 469. igrač sveta. Turnir iz Challenger kategorije 100 na šljaci u Mauthausenu ima nagradni fond od 118.000 evra. A prvenstvo Srbije u full kontaktu za sve uzraste biće održano predstojećeg vikenda u Kraljevu. Klub borilačkih sportova Novi Pazar nastupit će sa ukupno 9 boraca u muškoj i ženskoj konkurenciji. Zahuktava se sezona u kickboksu. Posle prvenstva Srbije u K1 u Vrnjačkoj banji, a pre nacionalnog šampionata u low kicku u Rumi, u Kraljevu je na programu borba za medalje na državnom nivou u disciplini full kontakt. Ekipa koju predvodi Husein Dupljak s velikim brojem dečaka i devojčica kojima predstoji vatreno krštenje u ringu, nišani ukupno 9 odličija. Prvi put u ringu ulazi Luka Simović, ulazi Belmin, ulazi Šefčet, ulazi Muminović. Muminović je nam dobar borac, izvaredan borac, Kofrac, isto izvaredan borac. Hamza već znate, Hamza Erno isto znate. I ja se nadam da će svi ti 9 boraca dati se o sebe da dođu bar do neke medalje. Ima djeca koja nisu radila mečeve, prvi put rade u mečeve i radili su bakljeno, žestoko, svaki dan sa mnom i sa Lihom Đerlekom Carom. Uzrastu mlađih juniora borit će Sensar Zajnelović u kategoriji do 51 kg, Hamza Muratović u kategoriji do 60 kg, Emser Dreković u kategoriji do 67 kg, Ahmedin Kofrc kod boraca lakših od 71 i Belmina Demović u kategoriji preko 81 kg. Jedina predstavnica novopazarskog full kontakta biće kadetkinja Erna Dupljak u kategoriji do 56 kg, a u toj starosnoj konkurenciji radit će još Ševčet Halilović kod takmičara sa težinskim limitom na 45 kg, Ilhan Muminović u kategoriji do 63,5 i Luka Simović u kategoriji preko 81 kg. O rivalima ne razmišljaju previše. Stvarno da vam kažem, mene to ne zanima. Ja, to mi nije ni bitno, to toliko odam tamo. Vidimo se u ringu i to je to. Očekujemo zlato normalno. Spremali smo se dugo tu sa drugovima. Full kontakt ne radim, ali opet ono, to je opet tu disciplina, idemo. To je zbog njih isto, oni će idu, se probaju, novi su tu. Pa treniram 2 godine i očekujem zlato za full kontakt. Pa radim sa Huseinom Dupljakom i Carom Đerlekom. Ja treniram već 7 mjeseci i da, kao što već rekli, će mi biti prvi meč u Kraljevu. Mi smo se spremali sa 2 naša trenera, sa Huseinom Dupljakom i sa Carom Đerlekom. Sa Carom smo radili ručni trening, ručni tehniku, a ovako smo radili trčanje i žestoke treninge. A što se tiče mojih ciljeva, ja ću sada da dođem bar do medalje, ali ja pred svam samo vidim put do zlata. Dupljak najavljuje kvalitetan borilački vikend u gradu na Ibru. 126 mečeva, a negde oko 200 i ne znam koliko ima takmičara. I svi najbolji kluba iz države. Svi da sve o sebe da uđu u reprezentaciju i da budu članovi reprezentacije. Svi predstavnici Novog Pazara borit će se prvog dana državnog šampionata full kontaktu, a to je subota, 13. maj. U petak promenjivo i nestabilno vrijeme u većem delu sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 7 do 11, najviše od 14 do 20 stepeni. U Novom Pazaru također nestabilno sa kišom i grmljavinom. Jutarnja temperatura 6, maksimalna dnevna do 17 stepeni. Vesti dana i na kraju dnevnika. U zonama škola vidljivo pojačano prisustvo policijskih službenika. Iz policije i dalje pozivaju građane da predaju nelegalno oružje. O tome u dnevniku razgovaramo sa načelnikom policijske uprave Novi Pazar, Nervinom Ljajićem. Danas se obeležava 11. maj, dan bošnjačke nacionalne zastave, jedan od najvećih blagdana Bošnjaka u Republici Srbiji. Čestitke uputili brojni zvaničnici. U školi za dizajn tekstila i kože održana godišnja izložba učeničkih radova. Novopazarski teniser Hamad Međedović u četvrtfinalu ATP Challengera u Austriji, posle pobjede nad Švajcarcem Aleksandrom Richardom od 2:0 u setovima.
U petak promenljivo i nestabilno vreme sa kišom i grmljavinom. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 17 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacija potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala vam što ste uz nas. Doviđenja.